Premijer Srbije, ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da država u subotu neće dozvoliti narušavanje javnog reda i mira. List Informer piše da je uhapšena M.Č. iz Zaječara namerno širila HIV virus. U Beogradu je otvoren regionalni zdravstveni razvojni centar za akreditaciju i kontinuirano unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite. U Zaječaru sunčano i toplo, temperatura 25 stepeni. Dobroveče. Gledate Rezime Best televizije. Ja sam Danijela Nedeljković. Premijer Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić ne očekuje nikakve nerede u subotu 6. oktobra zbog zabrane parade ponosa i ostalih najavljenih događaja, kao što se to nije dogodilo ni prilikom otvaranja izložbe Eko Homo. Dačić je ponovio da država neće dozvoliti narušavanje javnog reda i mira i još jednom upozorio sve koji imaju bilo kakve namere u subotu da ugrožavaju bezbednost, da policija to apsolutno neće dozvoliti. Premijer i ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije Ivica Dačić najoštrije osuđuje izložbu švedske umetnice, ocenjujući da je to očigledna provokacija koja je doprinela i zabrani šetnje. Isto tako kao što neko smatra da ne smeju da se osporavaju njegova prava kad je reč o seksualnoj orijentaciji, isto tako niko nema pravo da izvrgava ruglu verska osjećanja ljudi. Potvrdu onoga što je govorio, dodao je premijer, vide u tome što su i druge verske zajednice osudile izložbu sa takvim sadržajem. Vidite da su Sjedinjene Države izrazile zabrinutost i razočaranost što se ne organizuje gej parada. Mislim da bi trebalo da izraze protivljenje zašto su izvrgli ruglu Isusa. Sa druge strane, Evropska unija zabrinuta je jer je već drugu godinu za redom otkazana parada iz bezbedonosnih razloga. Ali kako kaže šef delegacije Evropske unije u Srbiji Vincent de Jere, održavanje parade ponosa nije uslov za evropske integracije Srbije. Zabrinjavajući su signali koje šalju oni koji promovišu nasilje, a koji su u stvari uspeli da ostvare svoje namere. Ako jedna grupa može pretnjom i pominjanjem nasilja da izdejstvuje da drugi ne mogu da ostvare svoje prava, onda imamo problem u društvu. Pitanje da li je održavanje parade uslov za dalje evropske integracije Srbije, de Jere je rekao da nije i napomenuo da je pre nekoliko meseci održana parada u Splitu na kojoj je u prošlosti bilo problema. Danas se čini da je to nešto što je moguće bez elemenata pretnji nasilja i zato mislim da na isti način to može da se uradi i u Srbiji. Ministarka zdravlja Slavica Đukić-Dijanović rekla je da je očigledno da su bezbedonosni razlozi nadvladali potrebu da se poštuju ljudska prava i dodala da bi ona u subotu, da nije otkazana, učestvovala u šetnji na paradi ponosa. Pravo na različitost je jedno od elementarnih prava i meni je žao što nije bilo mogućnosti da bilo ko želi da pošalje određene poruke svojim sugrađanima, pa i šire svetu, to u Beogradu u ovom momentu nije učinio. Šetnja pripadnika LGBT-a zakazana za subotu 6. oktobra neće biti održana, kao i svi ostali skupovi zakazani za taj dan, zbog, kako stoji u zvaničnom saopštenju MUP-a Srbije, najave ozbiljnog ugrožavanja javnog reda i mira i bezbednosti građana. Nemački ambasador u Beogradu Heinz Wilhelm izjavio je danas da Nemačka od Srbije ne traži da prizna nezavisnost Kosova, ali da želi da vidi njenu posvećenost normalizaciji odnosa sa Prištinom. Wilhelm je u razgovoru sa potpredsednicom vlade za evropske integracije Suzanom Grubješić posebno istakao da nema novih uslova na putu Srbije ka Evropskoj uniji, kao i da je u interesu Nemačke da Srbija što pre uđe u Evropsku uniju. Ambasador je pomenuo primer dve Nemačke koje nisu jedna drugu priznavale, ističući da bi se iz tog slučaja možda mogle naći smernice koje bi pomogle postizanju trajnog i održivog rešenja za Kosovo. Grubješić je ponovila da su evropske integracije prioritet nove vlade Srbije, koja je odlučila da sprovede sve neophodne unutrašnje reforme, posebno u oblasti ekonomije, pravosuđa i borbe protiv korupcije. U Beogradu je danas otvoren regionalni zdravstveni razvojni centar za akreditaciju i kontinuirano unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite, a ministarka zdravlja Slavica Đukić-Dejanović kaže da veruje da će njegovim radom u čitavom regionu biti osigurana baza za unapređivanje zdravstvenih usluga.
Zdravstvenu mrežu Jugoistočne Evrope su 2001. osnovali predstavnici Ministarstva zdravlja 9 zemalja u cilju jačanja odgovornosti za regionalnu saradnju u oblasti zdravlja. Ova mreža je u junu 2011. podržala uspostavljanje regionalnih zdravstvenih centara za akreditaciju i kontinuirano unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite u Beogradu, a Vlada Republike Srbije je 12. januara dala saglasnost za ovu odluku. Veoma sam ponosna što je zdravstvena mreža poverila baš Srbiji liderstvo u oblasti akreditacije i unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite. Verujem da će početkom rada regionalnog centra u Beogradu u čitavom regionu biti osigurana čvrsta baza za stalno unapređenje kvaliteta zdravstvenih usluga. Če regionalna saradnja na polju zdravlja je u tome što postoji sličnost u zdravstvenom stanju i problemima u svim evropskim zemljama, pa i u zemljama naše regiona i na taj način se vrši razmena iskustva. Ovo su dobre vesti i za stanovnike Srbije i regiona i na taj način dajete primer drugim zemljama kako se podiže bezbednost i kvalitet usluga koje se pružaju pacijentima. Napravili smo dobar korak napred i to nam pokazuje da je Srbija na dobrom nivou u odnosu na region. Predsjednik Izvršnog odbora zdravstvene mreže Jugoistočne Evrope Goran Čerkez je istakao da se otvaranjem ovog centra ostvaruju kvalitet i bezbedna zdravstvena zaštita pacijenta. Moja je želja da taj centar bude prepoznat u regionu, ali i šire, odnosno u celoj Evropi. Osnivanjem regionalnog zdravstvenog razvojnog centra za akreditaciju u Srbiji u čitavom regionu biće osigurana čvrsta baza za stalno unapređenje kvaliteta zdravstvenih usluga i bezbednost pacijenta, a time i poboljšanje ishoda lečenja i uspostavljanje većeg poverenja korisnika zdravstvene zaštite. VD predsjednik gradskog odbora Demokratske stranke u Zaječaru Zoran Mančić, kao i njegove kolege iz Kosovske Kamenice i Kosovske Mitrovice, izdali su zajedničko saopštenje u kojem demantuju da podržavaju Borisa Tadića u trci za prvog čoveka Demokratske stranke. U zajedničkom saopštenju VD predsjednik gradskog odbora Demokratske stranke Zaječar Zoran Mančić, predsjednik opštinskog odbora te stranke u Kosovskoj Kamenici Bojan Maksimović i poverenik opštinskog odbora DS-a u Kosovskoj Mitrovici Miloš Subotić navode da nije tačna informacija koja se pojavila u medijima da su ti odbori podržali Tadića. Netačna informacija koja se pojavila u kojoj se kaže da su naši odbori podržali kandidaturu aktuelnog predsjednika. Podršku smo dali Draganu Đilasu i ideji o funkcionisanju Demokratske stranke koju on izneo u Kragujevcu, kaže se u zajedničkom saopštenju ta tri odbora. Nismo uspeli da pronađemo u kojim medijima je ova, kako kažu akteri demantija, netačna informacija objavljena, ali smo u sopstvenoj arhivi pronašli kamerom zabeležen susret predsjednika Demokratske stranke Borisa Tadića sa čelnicima ove stranke u Zaječaru 9. maja ove godine, kada su na čelu sa gradonačelnikom Zaječara Boškom Ničićem vrlo simpatično pokazali svojim sugrađanima da podršku daju upravo Borisu Tadiću. Ruku na srce, tada se rezultat drugog kruga i predsjedničkih izbora nije znao, za razliku od aktualnih izbora u Demokratskoj stranci, čiji je ishod, veruju zaječarske demokrate, sasvim izvestan. Autobusi zaječarskog tima sa AD od sinoć ne saobraćaju na međugradskim linijama. Zaustavljen je i prevoz radnika. Zaposleni ističu da nisu u štrajku, već im je onemogućeno da rade jer nemaju gorivo. Razlog okupljanja radnika ovog zaječarskog prevoznika je dopis suvlasnika ovog preduzeća u kome se radnici obaveštavaju da je obustavljen prevoz na svim linijama. Ovo nije prvi put da se polasci autobusa ovog prevoznika otkazuju. Stari autobusi su isečeni i prodati u staro gvožđe, a oni novi od kojih se očekivalo da donose zaradu, sada prevoze radnike na posao ili s posla. Razlog je jednostavno nam javili da više ne radimo. Jednostavno stali smo, nema pare za gorivo, gorivo nema, od jutra sinoć nisu vozeni radnici, rudnici nisu voženi, od jutra isto tako, nijedna linija nije krenula. Navodno smo čuli da će da nas preuzme net bus. Da, ali to je pa i isti gazda, ispada isti gazda. Okupljeni radnici su se žalili da niko od odgovornih nije došao da im kaže u čemu je problem, šta se dešava i kakva je njihova dalja sudbina. Prema onome što se čulo, ako se pokrene stečaj, otvara se stečajni postupak i svi zaposleni će morati na biro za zapošljavanje. Otpremnine nema, ani socijalnog programa. U zadnjih dve godine smo primili dve plate, dva lična dohotka. U prosjeku se duguje svakom radniku od 400 do 500 hiljada dinara. Znači, zavisi od visine ličnog dohotka. A koliko ima zaposlenih? Zaposlenih trenutno ima 60. Od 350 ostalo je 60 radnika.
U Zaječarskom Dimasu adresi su nam rekli da im je već desetak dana isključena struja, da ne znaju šta da rade i da li i dalje da dolaze na posao. Dok se stvari ne razjasne, putnici i radnici će morati da se snalaze kako znaju i umeju. Sedom zarazila i ambasadora. Naslovni je tekst današnjeg Informera povodom saznanja da je uhapšena M.Č. iz Zaječara koji je namerno širila HIV virus. Beogradska policija zaplenila je mobilni telefon M.Č. i u njemu našla intimnu prepisku s ambasadorom jedne susedne zemlje. Kako Informer saznaje, inspektori su se šokirali kada su izlistali poruke iz njenog mobilnog telefona. Utvrdili su da je M.Č. bila u intimnoj vezi s jednim ambasadorom, dok je njena najbolja drugarica, za koju se također sumnja da je zaražena, u vezi sa visokim državnim funkcionerom. Inspektori koji rade na ovom delikatnom slučaju svakodnevno otkrivaju nove šokantne detalje. Od toga da su M.Č. i njena najbolja drugarica menjale muškarce iz sveta biznisa, da su konzumirale drogu, pa do najnovijeg podatka da je ova druga devojka u intimnoj vezi s jednim od najmoćnijih srpskih političara, objašnjava sagovornik Informera. Svako za koga se sumnja da je održavao seksualne odnose sa M.Č. bit će pozvan u policiju na razgovor, a odatle će ga uputiti na analizu krvi, da bi se ustanovilo da li je zaražen. Policija će o svemu morati da obavesti i pomenutog ambasadora, ali i političara koji je možda zaražen, zaključuje sagovornik Informera. Ministarstvo pravde dostavilo je vladi Srbije na usvajanje nacrt zakona o amnestiji koji će smanjiti troškove za 800 miliona. A cilj je da se smanji prebukiranost zatvora u kojima je 11.000 zatvorenika, a kapaciteti su 7.500, pišu Novosti. Svi zatvorenici u Srbiji koji su prvi put osuđeni na kaznu zatvora od 3 meseca bit će potpuno oslobođeni, a osuđenima kojima je određen zatvor od 3 do 6 meseci kazna će biti prepolovljena. Ministarstvo je dalo preporuku da se ovaj zakon usvoji po hitnom postupku kako bi se u što skorijem roku poboljšali uslovi smeštaja osuđenih i pritvorenih u skladu sa evropskim standardima. Pomilovanje bi moglo da obuhvati oko 3.600 zatvorenika. Tokom septembra na području policijske uprave Zaječara evidentirano je za četvrtinu manje krivičnih dela i prekršaja remećenja javnog reda nego u istom mesecu prošle godine, rečeno je na redovnoj mesečnoj preskonferenciji. Međutim, povećani su prekršaji u oblasti saobraćaja. Akcija bezbednosti školaraca u saobraćaju, kao i pojačani nadzor u blizini škola, nastavlja se i u oktobru. Zaječarska policija evidentirala je u septembru 146 krivičnih dela, od čega 13 iz oblasti privrednog, 123 iz opšteg i 10 iz oblasti ekološkog kriminala. U strukturi otkrivenih krivičnih dela privrednog kriminaliteta najbrojnije krivično delo je zloupotreba službenog položaja. Od težih krivičnih dela, znači, imali smo jedno krivično delo iznuda u pokušaju i to krivično delo je rasvetljeno i odgovarajući izveštaj da stavlja nadležnom tužilaštvu. A od drugih krivičnih dela uglavnom su, znači, imovinska krivična dela, teške krađe i krađe. Od drugih krivičnih dela imamo i krivično delo, znači, izazivanje opšte opasnosti. U odnosu na septembre prošle godine povećeni su prekršaji u oblasti saobraćaja. Kako je saopštio inspektor u odeljenju saobraćajne policije Dragan Stojanović, u septembru je bilo 40 saobraćajnih nezgoda u kojima su 2 lica poginula, a 30 lakše i teže povređeno. Uzroci ovih saobraćajnih nezgoda su i dalje brzina, radnje vozilom i alkohol. Naime, uticaj alkohola u odnosu na prošlu godinu u smanjenju, znači kao uzrok saobraćajnih nezgoda 75%, dok je uticaj brzine kao uzrok saobraćajnih nezgoda u uvećanju za 14,20%. Dalje će se nastaviti sa sprovođenjem akcije škole, iako je ona zvanično završena. Ovom prilikom bih hteo svima vama da se zahvalim što ste medijski propratili aktivnost koju smo inicirali na podizanju bezbednosne kulture i svesti svih učesnika u saobraćaju. Zbog visokih temperatura i dugotrajne suše, ali i ljudskog nemara, u septembru je bilo čak 95 požara, u kojima su poginula 2 lica, a 4 povređena. Prepreke za efektivan postupak za krivična dela sa elementima korupcije u Srbiji bila je tema panel diskusije koja je održana u Negotinu. Organizator je bio Komitet pravnika za ljudska prava JUKOM iz Beograda.
biti? Svrha ovog skupa i istih takvih koji su održani i koji će biti održani u 6 gradova Srbije jeste da se sagleda uloga pravosuđa u borbi protiv korupcije, rekao je Nikola Grujić, pravnik, predstavnik JUKOM-a. U 2012. godini JUKOM je odlučio da se ozbiljnije pozabavi temom korupcije i to ulogom pravosuđa u toj borbi. Uočeni su određeni nedostaci i mi kroz praćenje suđenja za krivična dela sa elementima korupcije i kroz ove panel diskusije želimo da ukažemo na probleme koje se javljaju u krivičnim postupcima za dela sa elementima korupcije kako bismo na kraju godine kroz određene zaključke i preporuke kako vlastima, lokalnim vlastima, najvišim državnim organima, tako i samim akterima krivičnog postupka uticali da se ovi postupci budu što efektivniji i borba protiv korupcije da bude na najvišem nivou. Svoje zapažanja o preduslovima rada sudija u krivičnom postupku za dela sa elementima korupcije prezentovali su predstavnici Višeg suda u Negotinu, dok je o preduslovima rada tužilaštva za ova krivična dela, odnosno svoje iskustva i stavove u ime Višeg javnog tužilaštva iz Negotina, izneo Zoran Antić, viši javni tužilac. O doprinosu negotinske policije u vođenju postupaka za krivična dela korupcije govorio je Miće Dženovljanović, načelnik policijske stanice Negotin. Do kraja rezimea saznaćete. Kako je u Srbiji obeležen Svetski dan životinja? I šta znači i ko je izgovorio rečenicu? Kada bismo zaboravili da zamenimo film, likovi su provirivali, a dva smisla se preklapala. Potpredsednik vlade i ministar trgovine Rasim Ljajić potvrdio je da će biti uvezeno dodatnih 20.000 tona ulja. On je podsjetio da postoji još 3.000 tona po prvoj odluci vlade o intervenciji iz robnih rezervi i da će dodatne 3.000 tona takođe biti distribuirane u maloprodajnim objektima širom Srbije. Ljajić je ocenio da su mnoge cene podignute neopravdano jer su mnogi trgovci iskoristili povećanje PDV-a. On je rekao da su moguće intervencije iz robnih rezervi, obezbeđivanje bezcarinskog uvoza, da se zabrani izvoz za neke proizvode kao što je urađeno za soju, suncokret, šećernu repu i da će ti mehanizmi dati rezultate. U Srbiji se danas obeležava Svetski dan životinja, 4. oktobar, a pažnja će biti posvećena odgovornom vlasništvu i sterilizaciji, što bi moglo da doprinese smanjenju broja napuštenih ljubimaca. Odgovornost prema čuvanju životinja, briga o populaciji napuštenih pasa i kontrola njihovog broja, kao i razni vidovi pomoći vlasnicima životinja, samo su neki od ciljeva udruženja za brigu o životinjama Timočke krajine Beta. Rade na udomljavanju i sterilizaciji pasa, a njihove aktivnosti će doprineti smanjenju populacije lutalica u gradu i stvoriti uslove za bezbedniji život ljudi. Kuc, kuc, kuc! Udruženje za brigu o životinjama Timočke krajine Beta postoji 2 godine. Oni nisu azil i nemaju smeštene kapacitete. Neželjene životinje ne mogu preuzimati, ali mogu pomoći oko udomljavanja i rešavanja budućih problema kroz sterilizaciju napuštenih pasa i različite programe podizanja svesti o odgovornosti prema napuštenim životinjama. Od ovih koji smo sterilisali, dakle napuštenih pasa koji se dalje raznožavaju, sve manje i manje ima, što se vidi i po našem radu, što kad dođe štanc subotom, kažemo, čekaj, koje štence sad, odakle da ih uzmemo? Pa nemaj. Nažalost, ima još uvijek samo vlasničkih štenaca, odnosno neodgovornih vlasnika. I praktično kada uradimo svih 200 pasa iz ovog projekta, onda ćemo imati neki period od prilike, po mojoj nekoj proceni, 6 meseci, dok se ne napravi nova količina pasa, dok se ne bude izbačena na ulicu, da jednostavno napravimo edukaciju među ljudima o neophodnosti sterilizacije vlasničkih pasa kao preduslovu da se ovakve stvari ne ponavljaju, odnosno da više nemamo novih i novih i novih i novih pasa na ulici. Konačno u gradu imamo jedno udruženje koje radi pravu stvar, a to je smanjenje broja populacije nezbrinutih pasa, rekao je doktor Vlada Videnović, veterinar. Sterilizacija podrazumeva ono što i mi stručno rekli o lihotomiju, znači totalno uklanjanje žensko-reproduktivnog trakta, ne totalno, stvarno delimično, a znači vade se jajnice i materice, praktično se prekida ceo reproduktivni sistem, što je primarni cilj ove intervencije kod nezbrinutih pasa i u suštini sekundarni cilj rešavanja ovog problema je sprečavanje eventualnih bolesti genitalnog trakta. Svi sterilisani psi imaju ušne markice.
to su ušne markice. Znači, to je ono što vidimo psima na ušima. To je znak raspoznavanja da smo isterilisali. Znači, ništa više od toga. Ali, znači, to je, eto da kažem, prepoznatljivo nešto što udruženje Beta radi. Udruženju Beta je bezbednost ljudi i životinja najbitnija i trude se da razbiju predrasude o nerazumnim zaštitarima. Žele da smanje broj napuštenih pasa na teritoriji grada Zaječara, rade na udomljavanju i sterilizaciji pasa. U sprovođenju aktivnosti imaju pomoć od veterinarskih ordinacija, JKP, volontera udruženja i volontera Crvenog krsta. Kada bismo zaboravili da zamenimo film, likovi su provirivali, a dva smisla se preklapala. Jedna je od rečenica koja je privukla pažnju posetilaca promocije knjige Predraga Ž. Vajagića pod nazivom Presovanje senki. Vajagić je pripadnik mlađe generacije kolumnista, a u svetu satire poznat je kao zli brat blizanac Borisa Dežulovića. Parodija i apsurd. Na tome se bazira nova knjiga Vojvođanina Predraga Ž. Vajagića. On je svoje uspomeni doživlje čvrstu koreči u knjigu pod nazivom Presovanje senki. Izdanje objedinjuje nove tekstove i one ranije objavljivane u brojnim listovima, časopisima, magazinima, poput Vremena i Peščanika, ali i na mnogim književnim internet portalima. To je neka vrsta kombinacija eseja, nekih, tako kažemo, priča koje su pomalo melanholične, pričice o detinjstvu, politička satira, sve to zajedno, neko smešano u 50-ak tekstova. Priče i eseji grupisani su u pet celina. Podlivi sreće, čarape, boje, senfe i ostale vežbe iz otrežnjenja, hologrami nostalgije, timarenje navika, krmeljave spoznaje i tragom pocepanih džepova. Njega brojni kritičari smatraju za najkontroverzniji kolumnistu Južnobačkog okruga. Otac je pedantno kao da lancira lajku u orbitu, širi oko stolu prospekte ispodlačene raznobojnim olovkama i oivičene gordi u sličnicima shvatanja. Godinama kasnije znao je vaditi prethodno baterije iz daljinskog cure, budite me u pola noći isprepadan svetlucanjem monitora, krckanjem u zvučnici. Uzimali smo dakle kao napor u smenu 8, okretali obruče koji su strelicama preklapali crteže vedrih i tmurnih oblaka, kiselo vesela sunca, mravinjake brojke. Književnik Predrag Ž. Vajagić je prvi put prezentovao jedno od svojih izdanja zaječarskoj publici, za koju je rekao da je izuzetno zahvalna i rado će se opet družiti sa njom. I da pogledamo prognozu vremena za sutra. Na Balkanu petak sunčano i toplo, najviša temperatura od 20 na severozapadu poluostrva do 30 stepeni na jugu Balkana. U Srbiji nakon svežeg i mestimično maglovitog jutra tokom dana sunčano i toplo. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, temperatura od 23 stepena do 27 stepeni. Temperatura u Zaječaru su tokom septembra i prvih dana oktobra iznad višegodišnjeg proseka, pokazuju podaci meteorološke stanice. Tako će biti i narednih dana. 5. oktobarskog dana u Zaječaru sunčano i toplo. Duvaće umeren severozapadni vetar. Temperatura 25 stepeni. I na kraju još jedno podsećanje na najvažnije vesti. Premijer Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da država u subotu neće dozvoliti narušavanje javnog reda i mira. List Informer piše da je uhapšena M.Č. iz Zaječara namerno širila HIV virus. U Beogradu je otvoren regionalni zdravstveni razvojni centar za akreditaciju i kontinuirano unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite. Gledali ste Rezime Best televizije. Hvala na pažnju.